Prošle godine radnici javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Inđija su preko 1300 puta intervenisali na zameni javne rasvete i do kraja 2011. budžet tog javnog preduzeća je zbog čestih intervencija, ali i potrošene električne energije, bio lakši za 20 miliona dinara. Već početkom 2012. primetan je manji broj poziva građana upućenih call centru koji se tiču zamene uličnih sijalica. Radnici Direkcije su u januaru intervenisali 53 puta i za zamenu javne rasvete je do sada utrošeno oko 105.000 dinara. Iako je smanjen broj intervencija, i dalje se najviše poziva građana odnosi na javnu rasvetu. U dvonedeljnim izveštajima sa sastanaka analize funkcionisanja sistema 48 može se vidjeti da se od ukupnog broja zahteva njih 70% odnosi upravo na tu problematiku. Na dnevnom redu posljednjeg redovnog sastanka analize funkcionisanja sistema 48 se moglo čuti da se od 26 poziva građana njih 16 odnosi na zamenu javne rasvete. Također, u izveštaju direkcije piše da je intervenisano 9 puta u proteklih 15 dana, što je znatno manje u odnosu na prethodne izveštene periode, ali radnici tog preduzeća nisu intervenisali jer su bili angažovani na skidanju novogodišnje rasvete. Zamenik predsjednika opštine Inđija Siniša Filipović je prošle godine tražio od nadležnih iz direkcije da pronađe rješenje za problem velikog broja intervencija na javnoj rasveti, tako da je direkcija uputila apel građanima. Nadležni u direkciji su apelovali na građane da imaju razumevanje prilikom intervencija na zameni javne rasvete. To bi značilo da građani ne očekuju da na svaki poziv iz bilo kog naseljenog mesta sa područja opštine Inđija radnici direkcije izlaze na teren i zamene jednu uličnu sijalicu. Za sada, kako se čini, građani su spremni na saradnju, ali je pored racionalizacije prilikom intervencija potrebna i racionalizacija prilikom potrošnje električne energije. Kako se moglo čuti na posljednjem redovnom sastanku analize funkcionisanja sistema 48, samo grad Inđija ima preko 100 novih stubova ulične rasvete, što je sasvim logično i povećalo potrošnju struje. S obzirom da se na stubovima u industrijskim zonama nalaze po dve sijalice, nadležni iz direkcije za izgradnju posle ponoći gase po jednu sijalicu, što znači da su zone i dalje osvetljene, ali je potrošnja svakako smanjena.